Narodna banka Srbije kao operator nacionalnog kartičnog sistema Dina Card je u saradnju sa bankama izdavaocima i prihvatiocima implementirala uslugu podizanja gotovine u skupovinu. U Dinacard sistemu ta usluga se zove Podigni dinare i ona funkcioniše na način da kada korisnik dođe na prodajno mesto i izvrši plaćanje, može da podigne gotovinu u iznosu do 5000 dinara. Ono što je tu posebno važno naglasiti jeste da je ta usluga dostupna svim korisnicima u Dinacard sistemu, da ne postoji minimum iznosa koji morate da kupite i da ne postoji nikakva naknada kod podizanja gotovine, odnosno taj servis je potpuno besplatan za sve korisnike. U ovom trenutku ta usluga je omogućena na svim benzinskim stanicama NIS Petrol i Gazprom i na svim prodajnim mestima velikog ritejlera Merkator, Roda i Ideja.